Dinamo Ligu prvaka otvara pred navijačima. Za ulazak na stadion bit će potrebno predočiti sljedeće: osobnu iskaznicu, COVID potvrdu i rodni list ne stariji od 91. Dildo zabiven u analnom otvoru, ali samo do pola, zelenu i plavu iskaznicu, iskaznicu u duginim bojama i potvrdu da je stari bio u Partizanima. Dinamo se i prije COVID-a mogao pohvaliti velikim brojem navijača. Zamislite samo kolika će to sad biti ljudi.